drugu godinu za redom Vojvođanski IKT klaster zajedno sa svojim partnerima organizuje Denju IT konferenciju i poslovne susrete u Novom Sadu 31. maja i 1. juna 2012. godine na Ribarskom ostrvu. Učesnici Denju IT konferencije će imati prilike da čuju govornike iz Sjedinjenih Američkih Država, Ujedinjenog Kraljevstva Švajcarske, kao i predstavnike uspešnih domaćih startup preduzeća. Da razgovaraju sa njima i drugim učesnicima tokom prezentacija, panel diskusija, unconference sesije, B2B sastanaka i brojnih neformalnih prilika. Svoja iskustva podelit će sa posetiocima jedan od osnivača vrlo popularne aplikacije za mobilne telefone Shazam, Diraj mu herje, koja trenutno ima preko 200 miliona korisnika širom sveta. Posetioci će imati priliku da čuju i inovatora Brenta Townshenda, koji je patentirao i razvio najbržu postojeću modernsku tehnologiju za komunikaciju putem telefonskih linija, poznatiju kao 56K modem. Pored stranih učestvuju i domaće IT kompanije. Ilija Studen iz Area 51, Active Collab, Vladimir Prelovac, Manage WP, koji je 2011. godine izabran među top 10 WordPress plugin developera. Konferencija će ove godine okupiti preko 100 prijavljenih kompanija učesnika iz Hrvatske, sa Kipra, iz Nemačke, Grčke, Mađarske, Islanda, Italije, Južne Koreje, Kazahstana, Litvanije, Makedonije, Norveške, Poljske, Portugalije, Rusije, Srbije, Švedske, Turske, Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Osnivanje poslovnog udruženja Vojvođanski IKT klaster proisteklo je iz potreba IKT firmi da se udruže u klaster zbog lakše internacionalizacije i unapređenja svog poslovanja, razvojnih mogućnosti za domaću privredu i stvaranja uslova za povećanje izvoza. Klaster trenutno okuplja 27 članica sa preko 1.500 zaposlenih sa teritorije Novog Sada i Vojvodine. Detaljne informacije o predavačima, programu konferencije, o načinu registracije za učestvovanje mogu se pronaći na sajtu konferencije, čiju adresu vidite na ekranu. Konferencija Denju IT i ove godine postavit će Twitter wall u sali za učesnike, kako bi mogli pratiti dešavanja na ovoj društvenoj mreži putem hashtaga Denju IT. Konferencija će pored predavača ugostiti i zvanične blogere iz sfere IKT i marketinga.